Gost jutarnjeg programa Pink televizije bio je narodni poslanik i predsjednik Skupštinskog odbora za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj dr. Muamer Zukorlić. Tema razgovora bio je zahtjev konferencije Univerziteta Srbije KONUS koja je zatražila njegovu smjenu zbog, kako kažu, nestručnog i nekompetentnog obavljanja funkcije. Zukorlić navodi da je peticija pokrenuta jer je ukazao da u visokom obrazovanju imamo rektorokratiju, monopol takozvane akademske zajednice iza koje se krije nekoliko najuticajnijih ljudi rektora najjačih univerziteta na čelu sa beogradskim, koji vladaju sveukupnom sudbinom visokog obrazovanja. Ovo što ja sad govorim stoji u izveštaju Savjeta Evrope o korupciji. I ovo pitanje zloupotrebe Beogradskog univerziteta i pitanje monopola i zloupotrebe od strane konferencije univerziteta i u toj konferenciji od strane velikih univerziteta, gdje su, jer šta su oni napravili u tom KONUS, u toj konferenciji? Kaže, članovi konferencije su svi rektori. Ko još? Na svakih, ne znam, 1000 zaposlenih još jedan. Pazite, koji univerzitet ima 1000 zaposlenih, osim Beogradskog? I još, eventualno, jednog ili dva. Kaže, svaki 5000 studenata po jedan predstavnik. Koji to ima osim Beogradskog? I onda oni fino. Ali sve eventualno. Ali opet je to tri univerziteta. Sad zamislite, oni nakupe tu većinu u toj skupštini sa brojem predstavnika na broju profesora, sa brojem predstavnika na broju studenata i onda oni tamo fino donose šta hoće, a kažu 17 rektora. Dobro, ima univerzitet, Sigidunum ima to. Ima, šta ima? Ima toliko studenata. Koliko ima studenata? Ima. Pa ne, ali vidite, ovi imaju na 5000 jednog. Shvatite, ba neki ima na 5000, imaće jednog opet. Dobro. Ali ono su u pitanju desetine hiljada i onda vi dobijete većinu. Ja govorim o načinu kako se pravi, dobro, kako se majorizuje. A ostalo se koristi samo kao ikeban. Zukorlić je pozvao rektore KONUS-a na TV debatu. Koristim vašu televiziju da kažem. Hajde, napravite vi ovdje na Pinku jednu emisiju. Evo, svih 17 rektora dovedite. Stavite ih na jednu stranu, mene stavite na drugu stranu. Dajte nam jedno, dva, tri sata. Možda će biti dosadno, ali neće, nikad se nije desila takva emisija. Ja ću da napravim. Napravite to i hajmo da sve otvorimo. I neka oni meni kažu gdje sam ja to zloupotrijebio, pogriješio, šta su to, evo sve optužbe koje su kazali u zahtjevu smjenu, neki iznesu, ali ću ja da iznesem šta znam. Muamer Zukorlić podsjeća da je prije nekoliko mjeseci u parlamentu Srbije održao sastanak sa 5 rektora privatnih univerziteta i da su se oni složili sa njim, ali da su ipak zbog straha potpisali peticiju protiv njega. Tema razgovora je da su se oni meni žalili na monopol velikih univerziteta i na to da grupa ljudi kontroliše kompletno obrazovanje i da su ti mali univerziteti zapravo tu samo ikebane, da se KONUS koristi za upravo kuhanje samovolje tih ljudi. I pazite, ja sad nastupim da zaštitim te male univerzitete, između ostalog, a oni potpišu protiv mene. Na što vam to liči? Pa na jednu zastrašujuću atmosferu, odnosno na atmosferu zastrašivanja, i meni je doslovice jedan od njih rekao, čovječe, ja tebe razumijem, ali ja da nisam to potpisao, mene ne bi bilo. Moj univerzitet bi bio uništen. Kako uništen? Pa, jedno, pa evo kako. Pa isto kao što recimo univerzitet u Novom Pazaru ne može da dobije akreditaciju samo zato što nije njima legao na rudu. Samo zato što neće da im poljubi ruku. I samo zato što neće da pristane da bude dio njihove korupcijsko-oligarhijske interesne zajednice. I ne postoji drugi, apsolutno ne postoji drugi razlog. I onda se ljudi boje. Zukorlić dalje navodi da je Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru žrtva akreditacione komisije jer ne želi da učestvuje u korumpiranim radnjama. Oni neće da dozvole da se napravi alternativa korumpiranom, monopolističkom, oligarhijskom visokom obrazovanju. To je njima problem. I oni ne mogu da se pomire s time da će imati jedan univerzitet gdje oni neće imati utjecaj ko će da doktorira, ko neće doktorira. Znate šta su oni meni nudili u nekim pregovorima oko te akreditacije? Dajte, kaže, da vam mi damo naše profesore. Fiktivno. Vi držite s vašim nastavu stvarno, kao što držite, ali neka tamo na papiru budu naši profesori. Bože me sačuvaj. A što to znači na papiru? Da bi držali kontrol. Što znači na papiru? Za akreditaciju. Za akreditaciju. Za akreditaciju. Da bi, zašto? Da bi te držali u robovskom statusu. Da ne bi bio samostalan, slobodan u programu i realizaciji nastave i nauke i svega ostalo. Jer on dok god ima to na papiru, on taj papir može da povuče. Jer akreditacija se obnavlja svako 5 godina. Prema tome. Znači, to je držanje u robovski... Tako oni drže ove jadnike, ostale što su potpisali peticiju protiv mene. Narodni poslanik Zukorlić ističe da će se zalagati protiv diskriminacije studenata privatnih univerziteta i dodaje da je peticija osmišljena samo sa jednim ciljem, a to je da se ukine konkurencija.
ja ću podnijeti tu ustavnu žalbu. Ja ću pokrenuti pred Ustavnim sudom Srbije da se ispita neustavnost tog dijela zakona. Znači da djeca nedržavnih univerziteta nisu ravnopravna po Ustavu i država obaveza to ispravi. Jer ne mogu neka djeca samo zato što studiraju na drugom univerzitetu biti diskriminisana. To su studenti drugog reda, jel? Ma oni su građani drugog reda. Ne samo studenti, oni su građani drugog reda. Znači njihovi roditelji... Jednake šanse po poslu, kad se zaposliš, svako ima pravo da bira da hoću. A da ne govorimo o tome, da je to tržišno katastrofalno. I zato je ta trka u Novom Pazaru, ona se tu zakuhava od strane i ovog direktora komisije i od strane sadašnjeg rektora Kostića. Zašto? Pa zato što su, gospoda, nervozna, jer oni ne mogu da dobiju tržišnu trku i kad uzmu od države 900 stipendija, odnosno budžetskog finansiranja studenata, oni opet ne mogu da pobijede jedan nedržavni univerzitet koji je bez jednog dinara državnih para na tržištu. Zašto? Pa zato što se na internacionalnom univerzitetu nastava drži 100%, a na njihovom univerzitetu je šetnja. Panda, medvedi, profesori prošetaju, dođu, maltretiraju djecu na ispitima, šta sve tamo rade, neću da ulazim u detalje, ali to je problem. I onda oni su zapravo ovako zadrti i oni su organizirali ovu peticiju, njih dvojica, organizirali su tu peticiju da bi zapravo ukinuli konkurenciju.